Srpska pravoslavna crkva svojoj duhovnoj deci obožiću 2020. godine. Sveti arhijerejski sinod Srpske pravoslavne crkve sa svim arhijerejima, sveštenstvu, monaštvu i svim sinovima i ćerima naše svete crkve, blagodat, milost i mir od Boga Oca i Gospoda našeg Isusa Hrista i Duha Svetoga, uz radosni božićni pozdrav, mire Božije i Hristos se rodi. Hristos se rađa, proslavljajte ga. Hristos neba, susrećite ga. Hristos na zemlju, uzvisite se. Pevaj Gospodu sva zemlja. Ovim rečima počeo je svoju božićnu besedu sveti Grigorije Bogoslov i njih od tada već 16 vekova pevamo na našem bogosluženju. Pevaj Gospodu sva zemljo, jer se ispunila radost koju su vekovima nagoveštavali starozavetni proroci i pravednici. Najteži zadatak čovekovog života je da shvati kako ta najavljena pa ispunjena radost nije ni nalik bilo koje ovozemaljskoj radosti, već predstavlja samu suštinu života i naše vere. Svaka ovozemaljska radost i veselje su ograničeni vremenom i prostorom, a radost Božića je događaj koji traje osmišljavajući sve naše odnose i sav naš život, i to ovde i sada. Ta se radost pokazala, ona je nastupila, ona nam je već data po rečima Hristovim, radost vašu niko neće uzeti od vas. Rođenje Hristovo nam otkriva tajnu beskrajne ljubavi Božije. Samo je Bog koji je ljubav mogao sebe poniziti i roditi se kao istiniti čovek, kao bogočovek, ne prestajući biti istiniti Bog i spasitelj od greha kao izvora zla, truležnosti i smrti. U simbolu vere ispovedamo da se ova pločenje zbilo radi nas ljudi i radi našega spasenja, da Sin Boži postade Sin čoveči, da bi na kraju i čovek mogao da postane Sin Boži, kako je govorio sveti Irinej Lionski. Božić je naročito vreme kada crkva silno i moćno slavoslovi tu blagu vest rečima. Danas Bog na zemlju dođe, a čovek na nebesa uziđe. Slava i hvala na zemlji rođenome, koji je obožio zemaljsko biće. Rađajući se, Hristos donosi bogatstvo oboženja, donosi neiskazanu radost u koju crkva poziva i sve ljude i svu tvar. Pevaj Gospodu sva zemlja. Bogosinovstvo je najveći hrišćanski ideal, ideal koji se mora neprestano ostvarivati i dokazivati. Na to nam ukazuje celokupno evanđelje, počevši od rodoslova Gospoda Isusa Hrista, koji nam svedoči da Sin Boži, ostajući ono što je bio, postaje i ono što nije bio. Ostajući istiniti Bog, postaje istiniti čovek. Time je sve ljude koji u njega poverovaše i u njega se krstiše, učinio sinovima Boži. Jer ako je moguće da Sin Boži postane Sin čovečiji, onda je isto tako moguće da i sinovi čoveči postanu sinovi Boži po daru i kroz usinovljenje. Naše bogosinovstvo je direktna posljedica ovaploćenja Sina Božjeg i pokazuje se kao najviša projava ljubavi Boga Oca prema ljudskom rodu. Hristovo rođenje anđeli su pozdravili pesmom: slava na visini Bogu, a na zemlji mir među ljudima dobra volja. Ta anđelska pesma postaje životni moto vere i pokreće nas na stvaralaštvo, na izlazak iz pasivnosti, jer su i slavoslovlje Bogu i širenje mira na zemlji duboko i suštinski stvaralačke ljudske aktivnosti. Mir je jedan od najčešćih pojmova koji srećemo u Svetome pismu. Mirom sve započinje i mirom sve završava. Gospod je mirom pozdravljao i mirom odpozdravljao. Sa blagoslovom mira se i rastao od svojih učenika rekavši im: mir vam ostavljam, mir svoj daje vam, ne daje vam ga kao što svet daje.
Neka se ne zbunjuje srce vaše i neka se ne boji. Apostol Pavle svaku svoju poslanicu započinje i završava pozdravom mira hrišćanima pojedinih crkava. Pozivom na mir započinjemo i služenje svete liturgije. A mir je, draga naša braćo i sestre, stanje srca i duše. Evanđelski Hristov mir, kako su to mnogi posvjedočili, prepoznali smo u životu i delima blažene uspomene novopredstavljenog prvojerarha naše crkve, patrijarha Irineja, kao i u životima dvojice vrlih jeraraha naše crkve, mitropolita Amfilohija i vladike Milutina, koji su se ove godine preselili u Carstvo nebesko. U svetu ljudi i u pamćenju crkve oni će ostati zapamćeni kao ljudi mira i dobre volje, zapravo kao oni kroz koje se u naše dane najbolje projavljivao Hristov mir, mir prvog i jedinog kneza mira. Poruka današnjeg praznika rođenja Sina Božjeg obavezuje nas da svuda oko sebe gradimo mir. Svi mi znamo šta to znači kada se nemir useli u srce, kada nemir parališe razum, kada čovjek počne da beži od drugih i da se zatvara u svoju krhku tvrđavu, izgubljen i nemoćan za svako dobro delo i susret sa drugim. Mi se danas svakako neslučajno pozdravljamo sa mir Boži, Hristo se rodi. Ne tražimo kolepljivi, sračanuti, često dvosmisleni ljudski mir, već mir Hristov koji nas miri sa Bogom Ocem i jedne sa drugima, mir u savesti, ono istinsko osjećanje punoće kao ispunjenje volje Božije. Nasuprot tome, nemir koji zahvata današnje ljude, posljedica je duhovne praznine i života lišenog radosti Božje blizine. Proslavljanje rođenje Sina Božjeg je kod nas praznik prepun običaja koji iskazuju bogatstvo istorijsko postojanje našeg naroda. To posebno ističemo u godini u kojoj obeležavamo vek od kako je u Patrijaršijskom dvoru u Sremskim Karlovcima Arhijerejski sabor Ujedinjenje Srpske crkve svečano proglasio vaspostavljanje i obnovu Srpske patrijaršije. Ipak, neophodno je ukazati na to da se smisao Božića ne iscrpljuje u istorijskom sećanju, već da je događaj koji proslavljamo životno značajan za svaki naraštaj i za svakog čoveka. Naši lepi običaji jesu sastavni deo svakog praznika, njegov kolorit, ali je neophodno i da dopremo do jezgra, ako koga se običaji pletu, da oni i ne bi postali puko mehaničko izvršavanje određenih radnji lišenih razumevanja. Događa se da se zbog običaja životodavni smisao i samog ovog praznika previdi ili zaboravi. Rođenje Sina Božjega treba da u svakom čoveku probudi želju za pokajanjem i da ga kroz pokajanje jasno usmeri ka praktičnom hrišćanskom životu. To konkretno znači naše usmirenje ka vrlinskom životu i naše napredovanje u vrlini, da vera ne bi ostala mrtvo slovo na papiru i postala još jedna u nizu ideologija bez životne snage i sile. Pravoslavlje je život po evanđelju na osnovu koga ljudi treba da vas prepoznaju. Živeći vrlinskim i svetotajinskim životom, čovjek se ohristovljuje tako da njegove reči i dela nađu ispunjenje u ličnosti Gospoda Isusa Hrista. Iz tog razloga je potrebno da reč o vrlinskom životu počne baš na dan kada Sin Boži postaje čovjek i kada započinje naše spasenje. Božić je početak našeg vaspostavljanja za vrline, a njih je mnogo i one zavisi od svakog konkretnog čoveka i istorijskog trenutka. Ipak sve one počivaju na trijadi savremenih i suštinski važnih vrlina, to su vera, nada i ljubav. One treba da budu temelj na kome se zida naše uzrastanje u meru rasta punoće Hristove. Na tom temelju ljubavi Hristove koje nas je danas obasjala,
Pozvani smo da i mi tako ljubav imamo pre svima, i to ne ljubav kao dobro raspoloženje prema nekom ili nečemu. Takva ljubav ne znači mnogo. Mi govorimo o ljubavi kao načinu života. Govorimo što više o ljubavi koja je način Božeg postojanja. A mi, budući bogoliki, pozvani smo da takvu ljubav imamo jedni prema drugima. Imati takvu ljubav znači da ako želimo život, ako želimo postojanje, onda to možemo imati samo u zajednici slobode i ljubavi sa drugim čovekom. Vidjeti u drugom čoveku Boga, to je Hristov priziv. Njegove su reči da laže onaj ko govori da voli Boga, a pritom ne voli čoveka. Jer kako možeš voleti Boga koga ne vidiš, ako ne voliš čoveka koga vidiš? Ozareni tom ljubavlju i ovog Božića smo zajedno sa našom braćom i sestrama na Kosovu i Metohiji u kolevci našeg naroda. Njihovi razoreni domovi su i naši domovi. Njihova spaljena ognjišta su i naša ognjišta. Vekovni hramovi koji su porušeni, naši su hramovi. Zato se molimo Gospodu da njima i nama podari snage, upućujući im reči ohrabrenja koje je Hristos uputio svojim učenicima: ne boji se, malo stado. Vitlejemski pozdrav upućujemo i svoj punoći naše bogoljubivog naroda širom sveta, poručujući mu da čuva svoju pravoslavnu veru, svoj jezik i svoje pismo, ma na kojem kontinentu i u kojoj zemlji živeo. Budite ponosni i dostojanstveni. Mi smo drevni hrišćanski narod koji kroz krštenje Kirilo-Metodijevsko nasljeđe i svetosavsku prosvetu postao deo kulture svecelog hrišćanskog sveta. Slaveći u takvoj ljubavi Gospoda, zaradujemo se Bogu i Božiću i proslavimo Hrista Bogomladenca kao jedino novo pod suncem. A ako nam je možda cele godine tuga pritiska srce, neka se danas rodi radost u njemu, jer slavimo rođenje najveće radosti, rođenje Sina Božjega Isusa Hrista. Ako su nam cele godine mržnja, gordost i zloba trovali srce, izbacimo danas otrov iz njega, jer slavimo rođenje nebeske ljubavi voplaćenje u ljudskoj prirodi. Neka ovaj Božić, deco naša duhovna, unese u vaše domove mir, ljubav i slogu, radost i blagoslov u sve dane vašega života. Neka nam novorođeni mladenac Hristos podari pokajanje i spremnost na praštanje. Ukoliko među vama i danas ima oni koji su u svađi, pozivamo ih da u božićnoj radosti jedni od drugih zatraže oproštaj, muž od žene, a žena od muža, deca od roditelja, a roditelji od dece, sused od suseda. Moramo zatražiti oproštaj jedni od drugih ako hoćemo da budemo Boži i da nam Božić bude radostan, srećav i blagosloven, a mi u njemu. Sa ovim željama i molitvama Bogomladencu Hristu želimo vam svako istinsko dobro u novoj 2021. godini, pozdravljući vas radosnim božićnim pozdravom koji u sobi nosi slavljenje Boga na nebu, na zemlji mir, a među ljudima dobru volju. Mire Boži, Hristos se rodi.